Period oporavka ruske ekonomije od sankcija je završen. Rusija je izdržala pritisak sankcija, a trenutna ekonomska situacija u zemlji je stabilna i uravnotežena, ocenio je predsjednik Rusije Vladimir Putin na sastanku o formiranju saveznog budžeta za 2024. godinu i za planski period od 2025. do 2026. Izdržali smo do sada neviđeni spoljni pritisak i ograničenja nekih vladajućih elita iz takozvanog zapadnog bloka, iz pojedinih zemalja koje nazivamo neprijateljskim, istakao je predsjednik. Situacija u Rusiji je po mnogim ključnim pokazateljima značajno bolja od prognozirane, dodao je Putin. BDP Rusije se vratio na nivo iz 2021. godine. Sada je važno da formiramo uslove za dalji stabilan i dugoročan rast i razvoj, precizirao je i predvideo rast BDP-a od 2,5 do 2,8%. Uz dobru dinamiku potražnja se povećava, naveo je predsjednik i dodaje da je industrija u stalnom porastu, prvenstveno zahvaljujući proizvodnim industrijama. Prihodi koji se ne odnose na naftu i gas znatno su veći od prošlogodišnjih. Prihodi budžeta od nafte i gasa u periodu od jula do avgusta su se oporavili i približno su na prošlogodišnjem nivou, a uzimajući u obzir situaciju na svetskim tržištima, nastavlja se aktivan rast, dodao je predsjednik Rusije. Jedan od glavnih problema u ekonomiji je rast inflacije, naveo je on. Predsjednik je istakao da pre svega građanima treba garantovati da će država ispuniti sve obaveze koje ima prema njima.